Pokrajinski sekretarijat za energetiku i mineralne sirovine svih prethodnih godina, također i ove godine, raspisuje konkurs za dodjelu bespovratnih sredstava upravo za podizanje energetske efikasnosti i korištenje obnovljivih izvora energije. Današnje potpisivanje ugovora između garancijskog fonda i pet komercijalnih banaka je praktično kompatibilan sa konkursima koji mi raspisujemo, pošto je uslov za apliciranje na naše konkurse učešće aplikanata od 20 do 80%, a ostatak ide kroz subvencionisana sredstva sekretarijata. Često oni koji žele da unaprede svoju energetsku efikasnost, da koriste obnovljive izvore energije kao što je biomasa, nemaju svojih sredstava da bi dopunili taj deo koji je neophodan. Ovo je idealna prilika da taj deo nedostajućih sredstava obezbede pod povoljnim kamatnim stopama i deo koji dobijaju od sekretarijata kao bespovratna sredstva da zaokruži taj svoj projekat, koriste obnovljive izvore energije, biomasu koji inače imaju na svojim poljoprivrednim gazdinstvima, a također i da dignu nivo energetske efikasnosti i manje zavisnosti od neobnovljivih izvora, odnosno fosilnih goriva.